Općini Živinice odobreno je 8 projekata iz oblasti zaštite okolice, te tako za projekat uređenja parkovskih površina užeg centra općine Živinice odobreno oko 70.000 maraka, za sanaciju i rekonstrukciju pješačke staze i šetalište Spreča 40.000, a za projekat izgradnje kanalizacionog kraka u naselju Đurđevik odobreno je 30.000 konvertibilnih maraka. Za istu svrhu odobrene su i sredstva osnovnoj školi u Donjim Dubravama. Živinicama su odobreni 8 projekata iz oblasti čišćenja korita rijeka, uređenja javnih površina i izrade kanalizacionih kolektora u ukupnom iznosu od oko 229.000 konvertibilnih maraka. Pored Živinica, data je saglasnost da dodjelu sredstava općini Sapna u iznosu od nešto više od 27.000 konvertibilnih maraka namijenjenih za nabavku motornog teretnog vozila nosivosti do 2 tone za prikupljanje i odvoz otpada. Prethodno su odobrena sredstva i za još 3 općine koje će u narednom periodu raditi na realizaciji odobrenih projekata. Napominjem da je za svaku općinu na osnovu kriterija i programa definisan iznos planiran za tekuću godinu i do sada su 3 općine aplicirale i odobrena su im sredstva, to su općine Doboj Istok, Kladanj i Banovići. Ministar Fehratović dodaje da je ovo nastavak realizacije programa raspodjele namjenskih sredstava iz ekoloških naknada koji je usvojen u aprilu ove godine, a koja su namijenjena općinama za realizaciju ekoloških projekata. Sredstva za ostale općine su definisana, tvrdi ministar, ali je neophodno da kroz projekte opravdaju sredstva i za tekuću godinu.